Početak sprovođenja fiskalne konsolidacije, reforma javnog sektora i sporazum sa MMF-om o novom aranžmanu pokazuju da je Srbija na dobrom putu. To je i signal investitorima da se u Srbiji stvari kreću u dobrom pravcu, rekla je potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović u Privrednoj komori Srbije. Tamo su predstavljeni rezultati istraživanja koje su četvrtu godinu zaredom sproveli USAID i Privredna komora Srbije na uzorku od 1000 preduzeća iz Srbije. Godišnja poslovna anketa USAID-a predstavlja najobuhvatnije istraživanje konkurentnosti u Srbiji. Njeni nalazi predstavljaju međugodišnje uporedive podatke o poslovnom okruženju i ukazuju na oblasti u kojima su reforme neophodne kako bi se unapredilo okruženje u kome preduzeća mogu da se razvijaju i otvaraju nova radna mesta.